Kineski stručnjaci portala Bai Yahao pripremili su materijal u kojem su razmotrili hipotetičku mogućnost vojnog sukoba između Rusije i Japana. Kako kažu, to je posljednja, ali ipak moguća opcija jer su odnosi dveju zemalja pogoršani od kada je Japan dobio novog premijera. U članku se navodi da bi Rusija mogla da upotrebi u sukobu novi borbeni sistem Sarmat, koji je na zapadu poznat pod nazivom Satana 2. Domet leta raketa tog sistema je 16.000 km. Ruske interkontinentalne balističke rakete imaju zastrašujuću moć, piše kineski portal. Autori članka su u četiri reči opisali posljedice napada Rusije na japansku teritoriju. Japan će završiti pod vodom. Oni dodaju da Tokio ne bi trebalo da računa na pomoć američkog sistema za protivraketnu odbranu. Ranije je novi premijer Japana Fumio Kishida izjavio da se suverenitet Tokija proteže na južna Kurilska ostrva. S tim u vezi portparol Kremlja Dmitri Peskov izjavio je da se Rusija ne slaže sa izjavom novog japanskog premijera Fumio Kishida na temu Kurilskih ostrva, jer su ta ostrva teritorija Ruske Federacije.